Poštovani ravnatelji, poštovane ravnateljice, u ovom kratkom videu saznaćete više o rokovima i aktivnostima samovrednovanja. Samovrednovanje digitalne zrelosti škola provodi se od 5. do 30. travnja 2023. godine. Sudjelovanje u upitniku je povjerljivo, te će uvid u odgovore pojedine škole imati samo ravnatelj i uži tim projekta e-škole. Odgovori i ukupni rezultati pojedine škole ni u jednom trenutku, ni bez prethodne pisane suglasnosti odgovornih osoba škole, neće biti dostupni trećim osobama ili javnosti, osim u okviru obrađenih grupnih podataka. Klikom na Pristupite vrednovanju škole prikazuju se upute za provođenje samovrednovanja. Samovrednovanje digitalne zrelosti škole provodi se kroz dvije aktivnosti. U prvoj aktivnosti nastavnici anonimno popunjavaju upitnik. U drugoj aktivnosti ravnatelji, odnosno ravnateljice, popunjavaju upitnik za samovrednovanje digitalne zrelosti škole. Odmah nakon predaje upitnika za samovrednovanje, ravnateljicama, odnosno ravnateljima, su dostupni rezultati samovrednovanja.